U protekloj nedelji smo mogli da vidimo ponovno dostizanje rekordne vrednosti indeksa akcija na američkom tržištu. S&P 500 indeks nastavio rast i pored toga što federalne rezerve nastavljaju sa smanjenjem programa monetarnog stimulisanja. Odlični rezultati američke kompanije tokom prvog kvartala najzaslužniji su za ovakvo kretanje indeksa. Oko 76% kompanija S&P 500 indeksa, koje su objavile svoje izveštaje o zaradama tokom prvog kvartala, imalo je veći profit od očekivanog, dok je 53% nadmašilo očekivanje kada su u pitanju prihodi. Smanjenje kvantitativnog popuštenja se može preneti i na Japan, gde su trenutne šanse da će inflacija dostići ciljanih 2% i da će Banka Japana smanjiti ili čak skroz prekinuti program kupovine obveznice oko 50%. To bi moglo da pogura prinos na desetogodišnje državne obveznice na preko 3%, a ujedno može da podigne i, da kažem, veliko pitanje oko toga da li uopšte Centralna banka Japana spremna i da li ima mehanizam kojim bi mogla da održi novčano tržište, tržište obveznica na tako visokom nivou, što znači da pojača i dalje ponudu novca i da pojača tražnju za obveznicama. Ciljana inflacija od 2% bi trebala da dovede do rasta bruto domaćih proizvoda od 4%, što je generalni cilj kreatora monetarne politike u Japanu. Kad bude sasvim jasno da će inflacija prerasti 2%, odnosno će biti dostignut taj cilj, Centralna banka Japana bi morala da krene sa nekom oštrijom monetarnom politikom pre nego da je dalje popušta. A sa druge strane, eurozona se sve više okreće ka finansijskoj stimulaciji privrede. Nemačka centralna banka spremna je da podrži nove mere stimulansa koje bi Evropska centralna banka mogla na narednom sastanku da usvoji kako bi se uspešnije borila sa neprihvatljivo niskom inflacijom. Bundesbanka je inače dala signal da se može desiti u narednom vremenskom periodu da odobri, da kažem, agresivnu i u nekim aspektima čak do sada i nezabeleženu monetarnu politiku Evropske centralne banke, koja bi mogla da uključi dalje smanjivanje kamatnih stopa, negativne kamatne stope na depozite, odobravanje dugoročnih bankarskih kredita sa limitiranim kamatnim stopama, kao i otkup paketa loših zajmova. Ovo sve može da dovede do toga da Evropska centralna banka na sljedećem sastanku u junu mesecu donese i neke konkretne i odlučnije korake u borbi protiv smanjene inflacije, a generalno ta mera, odnosno projekcije inflacije u narednom vremenskom periodu će biti glavne koje će uticati na dalju monetarnu politiku Evropske centralne banke u smislu finansijskog stimulansa privrede. Dosadašnji tvrd stav i prigovori po pitanju napora da se ublaži strah od eventualnog raspada evra učinio je centralnu banku najveće ekonomije zone evra prilično izolovanom.